U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Kako su veličanstvena dela Tvoja, Gospode, sve si premudro stvorio. Uzviknuo je u starom zavetu sveti prorok i car David, koji u mladosti svoje veše čobanin, pastir, postada ovaca, te posmatrao prirodu Božiju i došlo do toga saznanja da je tu lepotu koju on gledao svakoga dana i noći, jer i zvezdano nebo je lepo, on je izrekao ove divne reči. I priznao tvorca vaseljene. Ali kako je zaista Bog sve premudro stvorio i mi danas možemo da se uverimo na svakoj travki, na svakoj biljki, na svakoj bubici koja gamiže po zemlji, jer i to je mudrost Božja dala i stvorila. I svi ima svoj čin svoga postojanja. Ali ta mudrost Božja ista je bila u starom zavetu, delovala je tada u stvaranju sveta, ta ista mudrost Božja delovala je i u Novome zavetu, u domostroju spasenja roda ljudskoga. Današnje svete evanđelje govori nam o početku delovanja Gospoda našega Isusa Hrista kao Mesije, kao spasitelja roda ljudskoga. Šta je prvo radio? Posle krštenja i posta na gori od 40 dana, on je izašao na propoved. Kuda je išao? Gde je tražio svoje saradnike? Da li na fakultetima? Da li na akademijama? Da li po parlamentima? Da li među vojskovođama? Ne. Nego gde? Kraj mora Galilejskoga. Među običnim ljudima, među ribarima galilejskim. Tamo je on tražio svoje sledbenike, svoje učenike i svoje apostole. Zašto? I to je premudro Gospod učinio, jer da je uzeo školovane tada ljude, a bilo ih je sigurno, viđene čuvene ljude, niko ne bi prepoznao u njihovoj propovedi silu Božiju. Mislio bi, to je ljudska mudrost. Prirodno, ti ljudi su školovani, pa nešto tamo pričaju, propovedaju. Nego je se obratio onim najprostim ljudima, neučenim, neškolovanim, ribarima koji su živeli od svoga znoja, od svoga truda, od svoga rada. I kaže, proglaše Gospod pored mora Galilejska i vide dvojicu braće gde love ribu. A šta drugo i da rade? Do toga su živeli Petra i Andreja i poze ih za sobom i reče im, hajdete za mnom. Ništa drugo, ništa im ne obećava. Hajdete za mnom. I oni ostaviše svoje čamce, svoje mreže, svoj zanat, svoje porodice i pođeše za njim. Idući dalje, vide drugu dvojicu braće Jakove i Jovana, sinove Zebedejeve, u lađi, u čamcu sa svojim ocem Zebedejem, krpili mreže, sirotinja Božja bili, krpili mreže, nisu imali nove, i od toga živeli. I Gospod je njih pozvao, hajdete za mnom i učinit ću vas lovcima ljudi. Do sada ste lovili ribe, a sada ćete loviti ljude. Ne objašnjavaj ništa. A gle, oni ostaviše i oca svoga, i čamac, i ribe, i sve ostaviše i pođoše za njim. Kakva sila reči Božje. To je bilo pre onih reči koje je kasnije Gospod izgovorio, ko ostavi oca ili mater, kuću ili imanje, ženu ili decu, dobit će 100 puta više.
Posle tih reči možda bi neko i pristao da ostavi sve što ima. Ali gle ovde, još ga ne poznaju, ne znaju ni ko je, ali njegova ličnost, njegovo lice, njegove reči imale su tu božansku silu, imale su tu mudrost koja je pokretala na aktivnost, na akciju. I tako je Gospod, idući po Galileji, ne zna božanski, kako se kaže to pismo, sabirao svoje prve učenike i apostole. I oni su išli za njim, slušali njegove propovedi, gledali njegova dela i postali apostoli Hristovi. Ali ostali ljudi, kao što su videli pri njegovom hapšenju, kad su ga hvatili u Getsemani, oni se razbežali. Još uvijek su bili obični ljudi, smrtni, plašljivi. Pa su se sakrivali u zbornici tamo, zaključani bili i strah od Judeja, ali tek kada su primili Duha Svetoga, to je nedavno su proslavili taj praznik, Svete Trojice ili Duhova, oni su se tada obukli u silu s visine. Duh Sveti im je dao mudrost da razumeju sve ono što su slušali i gledali svoga učitelja i da to idu i propovedaju u narod. Ta njihova vera, ta mudrost Božija učinila je to da su ti 12 neukih ribara galilejskih pobedili ceo svet. Nikakve vojskovođe, nikakve vojske, nikakve avioni, tenkovi ne bi to učinili što su i 12 običnih ljudi, ribara učinili silom Božjom. Zato ih je Gospod izabrao iz toga reda, iz toga sloja ljudi, da bi se pokazala sila Božija u njihovom delovanju, u njihovoj mudrosti, u njihovoj propovedi evanđelja Hristovoga. Od apostola tu veru, tu nauku, koja se širila po tadašnjem celopoznatom svetu, kroz crkvu Hristovu nasledili su njihovi učenici, njihovi sledbenici, sveti oci, koji su svojom mudrošću takođe dobijenom od Boga objašnjavali i utvrđivali tu veru Hristovu, veru da je Gospod Hristos Sin Boga živoga, koji je došao u svet da greške spase, koji je postradao od ljudi, koji je vaskrsao u treći dan. Eto, to je bila propoved apostola, to je propoved crkve Božje, evo, 2000 godina. I ta propoved apostola došla i do nas, braćo i sestre, preko njihovih sledbenika i učenika, a preko naših slavnih svetih predaka, koji su primili hrišćanstvo u 9. veku od naše braće Grka, tada pravoslavnih, preneli svojim potomcima i jedni drugima iz generacije u generaciju do nas, današnjih Srba pravoslavaca. Tu veru koju su apostoli propovedali, koju smo mi primili, dužni smo da očuvamo neokrnjenu, neuprljanu, neizmenjenu i da je predamo našim mlađim pokoljenjima, našoj deci i omladini. Jer je to jedina vera koja spasava. Kaže apostol Pavle, nema drugoga imena pod nebom kojim se možemo spasti sem imena Gospoda Isusa Hrista. To je, braćo i sestre, dužnost nas roditelja, nas sveštenika, nas episkopa, da tu veru držimo, ispovedamo i ako treba za nju i stradamo. Kao što su mnogi mučenici u istoriji crkve postradali i krvlju svojom zapečatili istinu svojih reči i svoje vere pravoslavne. I današnja sveta mučenica Kilina,
koju Sveta crkva slavi danas, takođe jako mlada devojka, od svega 12 godina, ona je postradala za veru svoju, za Gospoda svoga i mnogim čudima koja se u toku njenog stradanja projavila, mnoge je obratila u veru hrišćansku. Neka bi Gospod njihovim svetim molitvama, svetim učenca Kline, svetog Trifilija, episkopa Kiparskog, svetih prorotelja naših iz roda našega, na Gospodi nas utvrdi toj veri, a ostanemo verni i dosljedni našim svetim precima, da kada pođemo odavde, da nas Gospod udostoji i da nas primi u carstvo svoje nebesko, da tamo sa svima svetima i mi slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha, kroz sve vekove i svu večnost. Amin. Amin.